Član gradskog veća Miodrag Petković istakao je da će grad Užice i resorno ministarstvo učestvovati sa po 25 miliona dinara u realizaciji ovog ugovora, kao i da ovaj maksimalni iznos podrške Ministarstva energetike i rudarstva pokazuje da je grad Užice prepoznat kao lider u Srbiji kada je u pitanju sprovođenje mera energetske efikasnosti. Sa zadovoljstvom mogu da obavestim naše sugrađane da je danas grad Užice sa Ministarstvom za energetiku i rudarstvo potpisao ugovor vredan 50 miliona dinara za energetsku sanaciju zgrada, stanova i kuća. Mi smo poslednjih godina uložili preko 160 miliona iz gradskog budžeta za sufinansiranje mera energetske efikasnosti, odnosno za subvencije našim sugrađanima, i više od 2000 domaćinstava je iskoristilo neku od ovih mera. Samo prethodne godine uložili smo iz gradskog budžeta za subvencije u ovoj oblasti oko 70 miliona dinara, a oko 920 domaćinstava je iskoristilo neku od ovih mera. Današnja podrška nije sve, imat ćemo dodatnu podršku i od Ministarstva zaštite životne sredine, i uz iznose koje smo mi odvojili u našem budžetu, ova godina će biti rekordna kada su u pitanju subvencije u oblasti energetske efikasnosti za naša domaćinstva. Imaćemo na raspolaganju sa ovim iznosima ukupno 100 miliona dinara. U Aranđelovcu su danas dodeljeni ugovori predstavnicima 151 lokalne samouprave u okviru nacionalnog programa unapređenja energetske efikasnosti u domaćinstvima. Da danas za domaćinstva i građane i građanke u Srbiji smo izdvojili ukupno 2 milijarde dinara, odnosno 4 milijarde dinara biće utrošeno u zamenu stolarije za preko 20.000 domaćinstava na teritoriji Republike Srbije. Ovo je veliki projekat, puno znači na lokalnom nivou, donosi koristi pre svega domaćinstvima, ali donosi koristi i celoj državi. Ovaj projekat u stvari treba da nam omogući da smanjimo naše troškove pre svega u potrošnji toplotne energije, da smanji račune domaćinstvima najmanje za 25 i 30%, kada zamene prozore, vrata, kada naprave bolju izolaciju, kada zamenimo kotlove, kada možda stavimo i solarne panele na krovove. Ovo je veliki i složen projekat, istakla je ministarka Mihajlović, koji se realizuje za dobrobit građana Srbije, i dodala da ovo nije poslednji javni konkurs koje je ministarstvo raspisalo i da će se oni raspisivati dokle god građani budu imali potrebe za ovakvim merama, država će obezbeđivati sredstva.